Centar za socijalni rad u Prijepolju posjetio je državni sekretar Ministarstva za rad i socijalnu politiku Zoran Martinović. Povod njegovog dolaska je da se upozna sa načinom funkcionisanja jednog od projekata koji je u ovoj opštini započet 2007. godine. To je projekat pomoći u kući za stara lica. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva rada i socijalne politike, opštine Prijepolje i drugih donatora, projekat i danas uspješno živi. Državni sekretar je obišao neke od korisnika ovih usluga. Opština Prijepolje je jedna od tih opština koja je praktično za projekat pomoć u kući za stara lica dobila 3 miliona dinara i evo danas smo se uverili da taj projekat zaista odlično funkcioniše i da ima obostrane koristi i za korisnike stara lica i za gerontodomaćice koje se na taj način radno angažuju. Evo danas smo ovdje u Prijepolju u dnevnom centru za adolescente također podržali jedan od projekata Forum žena iz Prijepolja sa 1 milion dinara za obezbeđenje rada ovog kluba koji je ministarstvo također sredstvima iz svog budžeta obezbedilo adaptaciju prostora, opremanje i funkcionisanje do današnjeg dana. Naravno i u narednom periodu će zahvaljujući ovom projektu biti omogućeno da deca koja imaju sukob sa zakonom ili imaju problematično ponašanje u ovom prostoru dobiju određenu edukaciju kako bismo od njih mogli da dobijemo korisne članove našeg društva. I u budućnost. Mi smo najviše uradili na ovoj usluzi pomoći u kući, zahvaljujući razumevanju kako lokalne samouprave, tako i Ministarstva rada i socijalne politike. Mi sada imamo zaposlenih 25 gerontodomaćica, jednog medicinskog tehničara i imamo preko 230 korisnika pomoći u kući. Bili smo opština kao jedna od pograničnih u kojoj su bile velike migracije stanovništva, pa smo onda imali procentualno najveći broj adolescenata koji su dolazili u sukob sa zakonom i uspjeli smo kroz neke edukativne radionice da mladima pokažemo da su zdravi stilovi života nešto što njima priliči, što oni treba da upražnjavaju. Centar za socijalni rad broji 25 zaposlenih gerontodomaćica koje uspješno i zadovoljno obavljaju svoj posao. Porodice se smatraju kao svoji, ne kao korisnici koje samo dođeš da odradiš i da ideš, već ostajemo u mnogo nekim jačim vezama. Nijedan posao nije lak pa ni ovaj, ali ukoliko čovjek to radi onako kako osjeća, ne može pogrešiti. 5 godina radimo ovaj posao. Ispočetka je bilo teško dok smo se navikli na sve njih, jer to sve različite osobe, različite naravi, onda različite navike, sve to. I dok smo to naučili, onda posle sve bilo lako, jer u tom poslu mora se malo sa emocijama ući. Ovo ministarstvo je u posljednje 2 godine izdvojilo oko 550 miliona dinara za usluge socijalne zaštite na lokalnom nivou. Podržan je i projekat nevladine organizacije Forum žena Prijepolje.